Fudbaleri Vojvodine sutra na stadionu Karađorđe dočekuju Partizan u derbiju 18. kola Super lige. Utakmica počinje u 18 časova, a prodaja ulaznica počela je danas. Vojvodina je, podsjetimo, treća na tabeli Super lige sa do sada osvojenih 38 bodova. Partizan je drugi sa istim brojem bodova, ali boljom gol razlikom i 6 bodova manje od prvoplasirane Crvene zvezde. Osim susreta između Zvezde i Mladosti, koji je na programu 1. decembra, i ostali mečevi 18. kola bit će odigrani sutra. U ovom kolu sastaju se Spartak Radnik, Radnički gostuje Radu u Beogradu, Voždovac Borcu u Čačku, dok će Napredak biti domaćin Metalcu. Novi Pazar gostovaće Čukaričkom u Beogradu, OFK Bačka će u Ivanjici odigrati utakmicu sa Javorom, dok će Crvena zvezda biti domaćin Mladosti u Beogradu.